a upravo je završena sjednica tenderske komisije za dokapitalizaciju elektroprivrede, a gost dnevnika je potpredsjednik vlade i ministar za informaciono društvo i predsjednik te komisije Vujica Lazović. Dobroveče i dobrodošli u Dnevnik. Dobroveče. Premijerno večeras u ovom novom studiju. Pa moram reći da je lijepo biti u ovom novom studiju. Hvala vam. Rekao smo upravo završena sjednica tenderske dokumentacije, dakle prve informacije, što bi se reklo, iz prve ruke. 4 ponude su bile na dnevnom redu, razmotrene. Dakle, mi smo prošle nedelje otvorili 4 ponude i naš zadatak je bio da provjeravamo formalnu ispravnost dostavljenih ponuda i testiramo da li ponude, odnosno ponuđači, zadovoljavaju kvalifikacione uslove. Ove nedelje, tačno u petak u 11 časova ćemo pristupiti otvaranju financijskih ponuda, ponuđača koji budu zadovoljili te kvalifikacione uslove i čije ponude budu formalno ispravne. Nažalost, moram već sada konstatujem da jedna ponuda nije formalno ispravna, to je ponuda norveške kompanije NT, dakle oni su dostavili nepotpunu dokumentaciju i nije smo razmatrali tu ponudu. Također, želim da saopštim da ponuda kompanije Interrao nije, odnosno ponuđač Interrao iz Ruske federacije nije zadovoljio kvalifikacione uslove, tako da ćemo u konačnom u petak otvarati financijske ponude 2 preostale kompanije koje su zadovoljile kvalifikacione uslove i na taj način stekli pravo da prisustvuju otvaranju, odnosno da učestvuju u završnici ovog tendera. To su kompanije, jeste kompanija A2, italijanska kompanija ili A2A, i grčka kompanija Energy Observer, odnosno u pitanju je konzorcijum Energy Observer i Public Power Corporation. Očekujem da će to biti dosta dobre ponude jer posao smo vodili dugotrajno, skoro godinu dana. Znate, u jednom sistemu kao što Elektroprivreda Crne Gore sa dosta problema koji postoje u kompletnom sektoru i u toj oblasti smo ipak uspjeli da animiramo investitore, da stvorimo, rekao bih, relativno prihvatljivu ponudu, a da u konačnom zaštitimo i državne interese. Ono što je veoma bitno jeste što u konačnom očekujemo da ćemo imati veoma značajne prihode kako za budžet Crne Gore, tako i prihode koji će biti veoma značajni i interesantni za Elektroprivredu Crne Gore i konačno, kao što znate, javnost Crne Gore je i preko vaših servisa nekoliko puta obaveštavana da je naš uslov da cijena koja bude ponuđena za akcije Elektroprivrede u procesu dokapitalizacije i prodaju dijela državnih akcija važi i za manjinske akcionare. I u tom kontekstu po nekim našim projekcijama očekujemo da će nekoliko stotina miliona eura ući u financijski sistem Crne Gore, kad kažem nekoliko računamo 200 do 300 miliona eura. Rekao smo dakle u petak financijske ponude i kada se onda može u konačnom očekivati ko će biti? Pa mi ćemo odmah poslije otvaranja u petak imati sjednicu tenderske komisije, pokušat ćemo veoma brzo da konačno nagiramo te ponude i već one tamo nedelje posle sjednice savjeta za privatizaciju, jer po našoj proceduri treba da savjet za privatizaciju donese, odnosno da prihvati izvještaj tenderske komisije i posle toga da pristupamo u pregovore s privilegiranim ponuđačima. Potrudit ćemo se da kompletna procedura i transakcija bude završena što je moguće prije, ali normalno u toj trci moramo povesti računa da ne napravimo kakav propust koji bi bio na štetu i Elektroprivrede i zaštite interesa države Crne Gore. I kratko, to će svakako uticati na finansijski i ekonomski ambijent u Crnoj Gori. Hoće li biti rebalansa budžeta? Pa hoće svakako, što vidite, to je i tačka dnevnog reda na tekućoj sjednici parlamenta. Ono što je na najavljenoj sjednici parlamenta, ono što je veoma značajno jeste da se možemo slobodno pohvaliti, pored toga što je kriza, pored toga što Crna Gora ima problema, da smo u tom pogledu, možda zahvaljujući mjerama koje smo u pravo vrijeme donosili i karakteru tih mjera, u relativno boljoj poziciji u odnosu na druge zemlje u regionu. Dakle, ima li problema? Ima problema. Kada se može očekivati taj rebalans? Hoće li na jesen? Septembar, oktobar? Dakle, mi ćemo zakon o izmjeni zakona o budžetu već ove nedelje imati u parlamentu. I u tom kontekstu je i taj rebalans budžeta. Vodili smo računa da mjere koje predlažemo
ne utiču na rast nezaposlenosti, da sa druge strane te mjere ne budu destimulativne u smislu novih nameta ili povećanja inflacije, kao što vidite neke zemlje u regionu pokušavaju da nedostatak sredstava u budžetu nadomjeste povećanjem PDV-a, što nije rješenje jer se to konačno prelama na stanovništvo. Ne, veoma je to bitno. Moram reći, veoma je bitno zbog toga što imam osjećaj i često u javnosti imate signale i poruke da postoje neka laka rješenja, jednostavna rješenja. Moramo svemu oprezno da vodimo računa i da moramo biti oprezni i voditi računa. Jeste vanredna situacija, ali ne treba povlačiti panične poteze. Hvala vam što ste bili gost na NDK televizije Crne Gore. Hvala vam. Toliko o